Već decenijama unazad škola Sveti Sava poznata je po kvalitetu rada, a još bolje uslove za postizanje dobrih rezultata učenici i nastavnici imaće za nekoliko dana. Naime, juče je počelo postavljanje nove stolarije na aneksu bivšeg pedagoškog zavoda škole, te su time obezbijeđeni još bolji uslovi za rad. Od Ministarstva prosvete i kulture, odnosno Vlade Republike Srpske, dobili smo 20.000 maraka da promenimo stolariju na anesu gdje se nalazi Republički pedagoški zavod, radna jedinica Bijeljna, i gdje se nalazi naša učionica multimedijalna, nalazi se trezor i tako dalje. Dakle, ostao nam je samo taj aneks bivše pedagoškog fakulteta da promenimo stolariju, on je ostao sa starom stolarijom. Eto, iskoristili smo priliku da i to uradimo, tako da napravimo jednu cjelinu, da zaokružimo, da je kompletna škola Sveti Sava ovdje u centru Bijeljne, da je zamijenjena stolarija, tako da smo dobili jedan vid utopljavanja škole. Kroz dugogodišnji angažman direktora Mirkovića, škola je doživjela mnoge promjene i postala bolje mjesto za obrazovanje mladih. Ni bivši učenici nisu ravnodušni prema svojoj školi, te su vrlo radi da pomognu kad god je to moguće. Za 8 godina koliko sam ja na čelu ove škole, mi smo uradili dosta toga. Zamijenili smo stolariju na aneksu, takozvana mala škola gdje idu najmlađi učenici. Tu smo vlastnim sredstvima radili, tu nismo imali nikakve pomoći. Imali smo donatorsko veče koje smo organizovali i tu taj novac smo iskoristili da zamijenimo stolariju koja je bila u lošem stanju. Zatim smo uradili donacijom bivšeg učenika Brana Perkovića, uradili smo unutrašnju takozvane male škole, renovirali smo sve toalete u aneksu gimnazija, također donacijom bivšeg učenika Brane Perkovića, koja nije mala, moram da naglasim da je iznosila njegova donacija 70.000 maraka, što nije malo. Zatim smo presvukli smo školska igrališta, završili smo fizikulturnu salu. Školu Sveti Sava pohađali su mnogi poznati političari, umjetnici, publicisti, poznate ličnosti, a uprava škole naglašava da je njihova nada da će u ovakvim uslovima još mnogo kvalitetnih učenika pronaći svoj životni put.